U srednjoj poljoprivrednoj školi Ljubo Mičić u Požegi dodeljene su donacije za ukupno 23 maturanta ove škole, namenjene razvoju i unapređenju njihovih farmi. Dodela sredstava se realizuje u okviru fonda Ane i Vlade Divac za osnaživanje mladih poljoprivrednika, a kao deo USAID-ovog projekta Mala velika privreda. Uz podršku USAID-a u saradnji sa Srednjom poljoprivrednom školom Ljubo Mičić iz Požege, projekat osnaživanje malih poljoprivrednika realizuje se od 2018. godine. Projekat Velika mala privreda u fokusu ima razvoj male i srednje preduzeća u sektoru poljoprivrede i sektoru mašine i oprema. Aktivnosti koje projekat podržava tiču se pristupa finansijama, što imamo danas priliku da sprovedemo jednu takvu aktivnost, zatim pristup tržištu, što domaćem, što inostranom tržištu, povećanje produktivnosti i profitabilnosti malih i srednjih preduzeća, kao i registrovanih poljoprivrednih gazdinstava i razvoj kvalifikovane radne snage, odnosno razvoj ljudskih kapaciteta. Danas imamo priliku da podelimo, ovo je drugi ciklus grantova, ovo što radimo zajedno sa našim partnerima fondacijom Ane i Vlade Divac, kao i u ovom slučaju sedam opština, sedam lokalnih samouprava koje su podržale ovaj fond, i to jeste i poseban fond upravo iz tog razloga, te međuopštinske saradnje i pomoći mladim poljoprivrednicima, i nadamo se da će i naši fondovi u Svilajncu, kao i odnedavno fond u Kraljevu, isto pratiti ovaj model uspešne saradnje. Mi smo prikupili sredstva u vrednosti od 4.850.000 dinara, koje su ove godine bila dovoljna da podržimo čak 23 učenika. Projekat je namenjen učenicima završnih razreda srednje poljoprivredne škole, koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo i koji planiraju da svoj život i rad nastave na selu. Posebno bih se zahvalila našim partnerskim opštinama, jer su prepoznale značaj koji mladi poljoprivrednici imaju za razvoj uopšte poljoprivrednog sektora, odnosno mladi obrazovani poljoprivrednici. Učenici su na konkursu raspisanom ove godine mogli da konkurišu za nabavku opreme u vrednosti do 300.000 dinara i uglavnom su sredstva namenjena za nabavku priključne poljoprivredne mehanizacije i plastenika. Oprema će biti isporučena do kraja avgusta meseca. 50 akari maline imamo, konkurisao sam za tarup, čekićar, on mi je potreban za dodatnu obradu maline, za tarupiranje između redova. Fondacija Ane i Vlade Divac je zaista jedan veliki vetar u leđa nama koji završamo poljoprivrednu školu u Požezi. Ja sam od Ane i Vlade Divac fondacije tražio plastenik od 15 metara koji će mi pomoći da proizvodim organsku hranu, jel te, za sebe i za neku užu okolinu, pošto tek počinjem sa nekim radovima, ali uglavnom je to bilo isključivo za naše lične potrebe i da znamo šta jedemo. Imalo bi nade u organskoj proizvodnji da se to malo više postiče i propagira, ali uglavnom se baziramo na uvoz, jel te. Za prethodnih 5 godina programom je obuhvaćeno i podržane su razvojne ideje u sektoru poljoprivrede za oko 150 učenika. Mnogo više je prošlo kroz taj mentorski proces. Materijalna podrška je vrlo značajan aspekt ovog projekta, jer dolazi u jednom jako bitnom trenutku kada oni završavaju jedan jako bitan deo njihovog života, a kada se drugi period života počinje. Međutim, ono što je posebno značajno, to je edukativne radionice na kojima oni uče kako da uobliče, uozbilje svoje poslovne ideje, kako da naprave finansijsku konstrukciju, kako da modernizuju svoje gazdinstva. Mi posebno motivišemo mlade poljoprivrednike da se bace u preduzetničke vode. S obzirom na sav taj potencijal koji oni imaju u smislu zemlje, životinja, biljaka, voća, povrća, članova gazdinstva, nema potrebe da rade za drugoga, već da budu sami svoje gazde. Jako je važno, i to mi smatramo ispred projekta, da je jako važno da se mladima na samom početku obezbede ta neka inicijalna sredstva, ono što oni ne mogu u ovom trenutku da obezbede sebi, i da prođu kroz jedan taj mentorski program koji će ih naučiti kako da identifikuju probleme, kako da identifikuju potencijale na svojim gazdinstvima i na kraju krajeva da čuju i da razumeju kako da mogu da pristupe finansijskim proizvodima i ostalim resursima. Neki od ovih učenika će se i vratiti nakon studija i mi želimo da ih vidimo kao nosioce i modernizacije i digitalizacije u sektoru poljoprivrede u svojim krajevima.
Projekat osnaživanje malih poljoprivrednika u opštini Požega koji se realizuje uz podršku Požeške poljoprivredne škole deo je i jednog šireg zajedničkog koncepta oživljavanja sela. Veoma značajan projekat, značajan za školu. Mi kada radimo i promociju škole prilikom upisa pominjemo obavezno i ovu aktivnost, znači koja je neki način po meni vrlo bitna i to je najmožda značajniji projekat u Republici Srbiji gde se direktno ulažu sredstva, neposredna oprema u učenike završnih razreda. Tako da jedna tradicija i mi ćemo sigurno nastojati da i narednih godina realizujemo ovaj projekat i pokušat ćemo da proširimo broj opština i gradova koji će ući u ovaj projekat i koji će na neki način pomoći realizaciju ovog projekta. Opština Požega ponosno može da kaže da je ovo jedan od najznačajnijih projekata koji radimo već dugi niz godina iz razloga što smo bili, da kažem, začetnici ovoga projekta. Sa fondacijom sarađujemo od 2016. godine, a od 2018. godine smo krenuli u, da kažemo, pilot projekat da pokušamo da učenike završnih razreda srednje poljoprivredne škole koji su izrazili svoju želju da ostanu na svojim gazdinstvima pomognemo. Dugo godina je trajao ovaj proces i danas je fondacija zajedno sa lokalnim samoupravama stvorila jedan zavidan finansijski fond, odakle svake godine sve više i više učenika pomažemo za nabavku onoga što im je potrebno da bi nastavili svoj rad na poljoprivrednom gazdinstvu. Opština Požega je izdvojila poslednjih godina negde oko 900.000 dinara za pomoć ovome projektu. Nastojat ćemo da ta sredstva sigurno budu uvećana. Hteo bih da na kraju se zahvalim fondaciji, svim donatorima iz fondacije, kolegama i koleginicama, kao što sam rekao, iz lokalnih samouprava koji su prepoznale i koji su prihvatile učešće u ovom projektu i naravno da pohvalim nastavnike srednje poljoprivredne škole i direktora koji pružaju tehničku podršku za realizaciju samoga konkursa i još jednom da u ime opštine Požega i svoje lično ime poželim našim mladim poljoprivrednicima da budu dobri domaćini, pre svega dobri ljudi da postanu i da na svojim gazdinstvima, zajedno sa svojim porodicama, omoguće sebi neku određenu finansijsku, što bi se reklo, dobit i da naša poljoprivreda i naša sela, zahvaljujući ovom jednom malom skromnom projektu, nekako ožive i da damo svoj doprinos razvoju daljeg sela. Ove godine u realizaciju projekta uključeno je 7 lokalnih samouprava sa područja Moravičkog i Zlatiborskog okruga, sa čijih teritorija su učenici koji pohađaju srednju Požešku poljoprivrednu školu. Pored Požege to su Užice, Arilje, Ivanjica, Čajtina, Gornji Milanovac i opština Nova Varoš.